Tokom današnjeg dana svi zainteresovani mogli su posjetiti umetničko odeljenje Mašinsko saobraćajne škole u Čačku i kupiti neke od radova bivših učenika. Skulpture, slike, ikone, rezbarija, mozaici budućih velikih umetnika po povoljnim cenama tradicionalno se prodaju u humanitarne svrhe. Najviše su se prodale naše rozete, ima dosta prodanih slika, ikona, ulja na platnu, dosta toga je sve prodano, pa da mogu da izađu malo radovi škole da drugi ljudi imaju, pa za neku godinu kad postanu malo poznati da znaju da su imali njihove prve radove. Mi smo relativno zadovoljni kako je prošlo i to će ići u humanitarne svrhe, što je jako lepo. Posjetiocima su također predstavljene slike učesnika kolonije Osmaći u susret, Nadeždi i Risimu. Publika i učenici će svojim glasovima izabrati najbolji rad koji će matičnoj školi doneti mural. Mi smo u novembru ovdje održali umetničku koloniju za osnovce gdje su oni radili radove po uzoru na dela Nadežde Petrović i Bogića Risimovića. Sada su ti radovi izloženi kod nas u školi i posjetioci glasaju za najbolji rad, a najbolji rad bit će nagrađen. Mi ćemo u školi najboljeg učenika koji radio najbolji rad uraditi mural sa našim đacima. Najbolji rad i pobjednička škola biće objavljeni 25. decembra.